Lokalna samouprava opštine Babušnica u saradnji sa donatorima i nadležnim ministarstvima u protekle dve godine u predškolsku ustanovu uložila je značajna sredstva, čime je Babušnica dobila jedan od najmodernijih vrtića u okrugu, istaknuto je na svečanom otvaranju rekonstruisanog dvorišta ove ustanove. Uređenjem dvorišta završeno je renoviranje i opremanje eksterijera ove ustanove koje su finansirali Ministarstvo pravde sredstvima prikupljenim iz oportuniteta i lokalne samouprave. Kada govorimo o predškolskom obrazovanju dece, lokalna samouprava je svakako izdvojila najveće sredstva za samu ustanovu Dečija radost. U prethodnih dve godine u ovoj ustanovi određena je energetska efikasnost, zamena krova i nabavka kombi vozila za prevoz dece sredstvima iz projekta Norveška za vas. Nakon toga je određen lift i pristupne rampe za osobe sa invaliditetom koje je finansiralo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Sada smo pustili dečije igralište koje je doniralo Ministarstvo privrede zajedno sa sredstvima lokalne samouprave i do kraja meseca biće sprovedena javna nabavka za kompletno uređenje unutrašnjosti dečijeg vrtića. To su sredstva koje finansira Evropska unija preko UNOPS-a i naravno sa učešćem lokalne samouprave. Tako da su ukupna sredstva koje su izdvojena za ulaganje u predškolsku ustanovu Dečija radost skoro 500.000 evra. Ova godina za Babušničku predškolsku ustanovu biće značajna zbog kompletne rekonstrukcije unutrašnjosti zgrade. Ovaj projekat finansiraće se kroz program EU Pro Plus. Ukupna vrednost je 230.000 evra. Babušnici je odobreno 179.000, a učešće lokalne samouprave je 53.000 evra. Projektom uređenja unutrašnjosti vrtića završava se dvogodišnja obnova jedine predškolske ustanove u ovoj opštini. Od ove godine Babušnički vrtić ima i jaslenu grupu za koju vlada veliko interesovanje roditelja. Ove školske godine smo imali ukupno 131 dete upisano, 3 pripremnog predškolskog programa u izdvojenom odeljenju u Zvoncu. Na teritoriji opštine bile su 3 grupe predškolskog programa koje smo danas ovom manifestacijom svečano ispratili u školu. Bilo ih je 51 dete i ostala deca su bila raspoređena po grupama poludnevnog, celodnevnog boravka i da opet napomenem da smo ove godine otvorili i jaslenu grupu koja je obuhvatila 15 dece sa teritorije opštine Babušnica. Na posljednjoj sednici lokalnog parlamenta usvojena je lokalna strategija predškolskog vaspitanja i obrazovanja koju su izradili stručnjaci predškolske ustanove Dečija radost i lokalne samouprave.